Znači, danas 28. maja 2018. godine, nakon svih turbulencija, uspona i padova u igri reprezentacije, danas je oproštajni meč Zvezdanu Muslimoviću, znači Emiru Spajiću, Vedadu i Biševiću, znači trojici legenda fudbala BH. I danas ćemo ako god da zabilježite u reportažu, malo evo, kao što vidite, danas smo došli ovdje pred stadion i spremni smo ako god da uđemo i da zabilježimo svaki trenutak. Thank you.
si, hvata se. Pjanke! Aj. Ogi! Ogi! Ko si je? Posljednjim sudijskim zvizdukom utakmica prijateljska između Bosne i Hercegovine i Crne Gore završena rezultatom 0-0, baš onako prijateljski. Ova utakmica naravno će ostati upamćena po oproštaju tri velike zvijezde bosansko-hercegovinskog fudbala, Zvezdana Visinovića, Vedada Ibiševića i Emira Spajića. Cilj ovog videa jeste bio da zabilježimo njihov odlazak, jer su ti ljudi uistinu dali mnogo samoj reprezentaciji i ugledu reprezentacije. Ovim putem želimo svako dobro.